Podela vouchera u vrednosti od 1000 dinara namenjenih za opremanje školaraca predstavlja deo saradnje i projekta sa organizacijom EHO, koja je započela u aprilu ove godine, istakao je Milan Beara, zamenik predsjednika opštine Stara Pazova. Ovo je jedan deo tog projekta gdje smo mališanima uručili vouchere kao i poklone neke osnovne stvari za početak školske godine. Ovo je danas pokazatelj da lokalna samouprava vodi računa i u svakom segmentu društva će se truditi, pogotovo da ćemo staviti akcenat na decu i na mališane, da im omogućimo bolje školovanje i lepše detinjstvo. Poboljšanje uslova života Roma i Romkinja i drugih marginalizovanih grupa, prevencija ilegalnih migracija i podsticanje reintegracije povratnika u Srbiju predstavlja projekat koji se uspješno realizuje, a čiji primarni cilj je izgradnja kupatila za 27 romskih porodica sa područja Staropazovačke opštine. Saradnja sa Ekumenskom humanitarnom organizacijom je potpisana 8. aprila 2016. godine, povodom Svetskog dana Roma, i tada je potpisano da opština učestvuje sa 5 miliona dinara, a Ekumenska humanitarna organizacija sa 6,5 miliona dinara, u okviru koga je predviđeno da najveći broj ide na rekonstrukciju i adaptaciju romskih stambenih jedinica. S druge strane je predviđeno da uradimo preparcelizaciju i legalizaciju romskih naselja, i sada uveliko projekat ide i teče i mnoge kuće su onako po podmakloj fazi, neki su i pri završetku, negde smo i završili kupatila. Stanka Janković, predstavnica EHO organizacije iz Novog Sada, zadovoljna je saradnjom sa opštinom Stara Pazova. Opština Stara Pazova je jedna izuzetno saradljiva opština koja u saradnji sa našom organizacijom, to jeste Ekumenskom humanitarnom organizacijom, od početka ove godine sprovodi projekat poboljšanja uslova stanovanja i Roma i Romkinja u Republici Srbiji, integraciju povratnika i prevenciju migracije. Ovaj projekat je finansiran iz sredstava švajcarske vlade, odnosno iz naši međunarodni partneri Švajcarska međucrkvena pomoć i Švajcarska agencija za razvoj i saradnju, koja preko svojih back donora obezbeđuje sredstva za podršku. Predsjednik Saveta mesne zajednice Vojka Ljuban Skopljak također pozdravlja ovakav vid podrške đacima i roditeljima. Veoma mi je drago što je došlo do realizacije ovog projekta pomoći socijalno najugroženijoj deci, a tako i pomoći njihovim roditeljima na početku školske godine. Kroz ovu podršku ukupno će biti obuhvaćeno 205 romske dece i 20 učenika i socijalno ugroženih porodica Staropazovačke opštine.